Kako bi sačuvali tradicionalna bosanska jela od zaborava i obogatili turističku ponudu Tuzlanskog kantona, u Banovićima je nastavljena tradicija organizovanja gastro ponude u okviru obilježavanja prvomajskih praznika. Manifestaciju je organizovala javna ustanova Centar za zaštitu, razvoj i promociju turizma uz podršku općine Banovići. Evo vidite, veliki značaj je ove manifestacije, na neki način sa njim propagiramo i ruralni seoski turizam i čuvamo zaborava bosansku tradicionalnu kuhinju i baštineći tako naša tradicionalna jela. Mi već u ponedjeljak 1. maja imamo našu tradicionalnu manifestaciju prvomajski urnak i evo iskoristio bi priliku da pozovemo građane opštine Banović i građane Tuzlanskog kantona da nam se pridruži. Očekujemo veliki broj posjetilaca. Gastro ponuda je održana uz podršku 13 udruženja koja su stigla na Mačkovaca područja Tuzlanskog kantona, Zeničko-Dobojskog kantona i Brčko distrikta, a okupili su se kako bi se lijepo družili uz najljepša kulinarska umijeća naroda Bosne i Hercegovine. Ovo je nama drugi put da posjećujemo, znači, ovu manifestaciju. S ciljem jednostavno želimo da damo svojim dolaskom podršku našem susjednom gradu Banovići, kojega izuzetno i cijenimo i drag nam je uvijek tako da ga posjetimo. Mnoga smo upoznali udruženja i tako to ide. Sve više širimo i širimo prijateljstva i cilj nam je to. Najveći cilj nam je to da kroz druženje upoznajemo udruženja, da se družimo. Mi se danas lijepo družimo, naše članice su pripremile više od 100 različitih starih bosanskih jela i naravno zajednički cilj danas svi u nas jest njegovanje gastronomije za razvoj turizma. Gastro ponudu je otvorio općinski načelnik Bego Gutić, a ovom prilikom svim udruženjima uručene su i zahvalnice. Bio je ovo samo dio programa koji se već 11. godinu održava na najposjećenijim banovičkim izletištima u povodu 1. maja praznika rada, a u okviru manifestacije pod nazivom Prvomajski uranak Banovići 2023.